U parku Mladen Stojanović ovdje u Banja Luci okupilo se nekoliko desetina predstavnika sindikalnih organizacija Saveza sindikata Republike Srpske, ali i radnika pojedinih preduzeća i organizacija. Naime, ono što je osnovna poruka sa ovog tradicionalnog skupa povodom 1. maja jeste da je potrebno u Republici Srpskoj urediti sistem plata, s obzirom na to da je utvrđivanje minimalne plate od 900 maraka praktično izjednačilo radnike sa visokom stručnom spremom i kvalifikovane radnike sa nekvalifikovanom radnom snagom. Evo, poslušajte izjave predsjednice Saveza sindikata Ranke Mišić i predsjednika sindikalne organizacije Republike Srpske radnika u prosvjeti i kulturi. Želimo da imamo jednu demokratsko uređenje u kome će biti zagarantovana i dobra, sigurna i pristojno plaćena radna mjesta. Želimo da ovim dokumentom postignemo da imamo jedan zdrav privredni rast, da imamo drugačiju situaciju kada su u pitanju socijalni fondovi, da imamo drugačiju situaciju kada su u pitanju i pozicije penzionera u Republici Srpskoj. Dakle, ovo što mi radimo tiče se svih, dakle, svih građana Republike Srpske. Naravno da će to ići teško, naravno da ćemo imati dosta otpora, prije svega od Unije poslodavaca, ali ima tu nešto i pozitivno, a to je da smo dobili novog predsjednika Unije koji u svojoj firmi ima sindikat, koji ima kolektivni ugovor u svom preduzeću, i to je nešto što treba da nas ohrabruje. Mi ne želimo samo da se borimo za bolji materijalni i socijalni status radnika, ne samo u obrazovanju, nauci, kulturi, nego uopšte radnika, nego i za bolje uslove rada. Možda je preče imati dostojanstven posao i imati dostojanstven odnos poslodavca, da ne kažem direktora ili onog ko upravlja u školi, evo reći u školi, nego imati 50 maraka veću platu. Na tome moramo raditi i ponudit ćemo određena rješenja u toku, ajde kažemo, narednih mjesec, dva dana. Dakle, pored toga da je potrebno utvrditi sistem plata, sindikalci su ponovo poručili da je neophodno raditi na poboljšanju položaja radnika u Republici Srpskoj, na smanjenju kršenja kolektivnih ugovora i generalno radničkih prava. A što se tiče sistema uređenja plata, na tome će se raditi već iza praznika, kada su najavili da će organizovati sastanke sa predstavnicima poslodavaca u Republici Srpskoj. Zorica Vojmilović, BHT1 Banja Luka.